inovacije i razvoj tehnologije na univerzitetima, tema je emisije Bez straha i cenzure. Vlada generalno nije toliko zainteresovana za koncept pametnog grada. Nas vlast doživljava kao trošak, ali moramo vidjeti koliko smo mi odgovorni da nas tretiraju kao trošak. Ne bih nikog da vrijeđam, glavni je cilj doći do papira. Jedva smo se mi odbranili od tadašnjih inspektora, zašto smo uveli tu inovaciju da se može studirati potpuno na engleskom jeziku. Bez straha i cenzure. Ponedjeljak u 21.